Deda Vidoje sa Golije ne proriče budućnost. On je već ispričao našu prošlost do najsitnijeg detalja. I sada je progovorio o posljednjem predsjedniku Srbije pre nego što ova država zauvek promeni svoj identitet. Ali ono što niko nije primetio u njegovoj posljednjoj izjavi jeste jedan detalj koji ruši svaku političku računicu koju ste do sada čuli. A taj detalj se ne odnosi samo na Vučića, niti na opoziciju, već na jednu ženu čije ime još uvek nije izgovoreno javno, ali je njen dolazak na vlast već zapisan kao sudbina. Ovo nije priča o političkim strankama, očekivanjima ili izborima kakve poznajemo. Ovo je priča koja određuje da li će vaša porodica imati hranu 2028. godine, da li će vaša deca ratovati u tuđim ratovima ili će Srbija postati utočište ili meta. Jer ono što deda Vidoje vidi nije samo promjena vlasti, već potpuni nestanak starih poredaka i stvaranje nove sile na Balkanu, o čemu do sada niste čuli ni 10. deo. I dok se svi fokusiraju na pitanje ko je ta žena i kako će pobediti, postoji ključ koji je deda Vidoje ostavio između redova, a bez njega cela priča o predsjednici i Vučićevom odlasku pada u vodu. Znate li šta je to što ona nosi u sebi, a što nijedan političar u Srbiji nema? Proročanstva vidovitog deda Vidoja sa Golije uzburkala su javnost Srbije, ali ne na način na koji su to činila ranije. Deda Vidoje je do sada tačno predvideo bombardovanje Srbije, okupaciju Kosova, atentat na Zorana Đinđića, pandemiju koronavirusa, rat u Ukrajini i mnoge druge događaje koji su oblikovali živote ljudi na ovim prostorima. On nije prorok koji govori o alegorijama. Njegova predviđanja su uvek bila precizna, sirova, bez ulepšavanja i zbog toga njegove reči danas ne treba shvatiti kao puku priču sa planine, već kao ozbiljnu projekciju koju mnogi u vrhu vlasti, kako u Srbiji, tako i van nje, već analiziraju. Kada je deda Vidoje izgovorio rečenicu Vučić će biti na vlasti do 2027. godine i sam će otići sa vlasti, jer će njegov kandidat za predsjednika Srbije izgubiti na izborima od jedne žene. On je zapravo postavio precizan vremenski okvir koji se kosi sa svim dosadašnjim političkim narativima. Do 2027. godine, prema njegovom viđenju, Aleksandar Vučić više neće biti predsjednik u smislu u kom ga danas poznajemo. On ne predviđa nasilan pad, već odlazak koji deluje kao samoinicijativan, ali je uslovljen porazom njegovog ličnog kandidata na predsjedničkim izborima. Ovdje se krije prvi detalj koji je izazvao lavinu spekulacija. Ko je taj kandidat? Ime nije izgovoreno, ali je logika sugeriše da je reč o nekom iz Vučićevog najužeg kruga. Neko koji je do tada trebalo da nasledi politički aparat i obezbedi kontinuitet. Međutim, taj plan prema deda Vidoju pada u vodu jer se pojavljuje figura koja je potpuno van sistema. Žena iz naroda. Kada starac od 87 godina koji ne voli da se pojavljuje u javnosti, za portal Ekskluziva Top ipak pristaje da govori i otkrije šta nas sve čeka u bliskoj budućnosti, to nije bio hir. Deda Vidoje, odgovarajući na pitanje od kada predviđa događaje, kaže: Čuj dete, otkako sam znao za sebe, ja vidim sve što će biti. Nekada to kažem nekome, a nekada samo ćutim i ništa nikome ne govorim. Mnogo puta video sam kada će neko umreti, ali nijesam to govorio nikome. Ne vole ljudi baš sve da znaju. Ova njegova izjava otkriva njegovu suštinu. On posjeduje sposobnost viđenja, ali ne i potrebu da svakom detalju daje medijsku pažnju. Međutim, kada progovori, kako sam kaže, to se uvek dogodi. U istom razgovoru deda Vidoje nestaje samo na srpskoj unutrašnjoj politici.
On širi sliku na celu Evropu i svet govoreći: veliki rat u Evropi koji je već počeo promijenit će i pomjerit će granice mnogih država, a neke države će nestati. Ovo je ključni deo njegovog viđenja jer postavlja Srbiju u širi geopolitički kontekst. On ne vidi Srbiju kao aktivnog učesnika rata, već kao utočište. Srbija će ostati sama za sebe, neće ratovati ni sa kim. Srbija će biti mjesto gdje će svi bježati da se sakriju i da živu glavu na ramenima sačuvaju i da ne crknu od gladi. Ova tvrdnja direktno govori o tome da će se region oko Srbije nalaziti u stanju totalnog sukoba, dok će Srbija ostati oaza relativnog mira, što će biti ključni faktor za njen uspon nakon rata. Ali kako dolazi do toga? Deda Vidoje opisuje globalni scenario. Evropa će ratovati protiv Rusije, Amerika protiv Kine i Severne Koreje. On precizira: cijeli svijet će ratovati osim onih država u Americi, ali Azija, Afrika i Evropa će ratovati punih 7 godina. I Kina i Rusija će pobijediti Evropu i Ameriku u ratu u Aziji i Evropi. Severna Koreja će sama najuriti Ameriku iz Azije, a Kina će u svemiru pobediti Ameriku i Evropu i poobarati im sve satelite i ostaće gluvi i slepi u Americi i Evropi, bez telefona i televizora i ovoga interneta. Ovo je izuzetno detaljan opis koji nije uobičajen za proročanstva. On govori o konkretnim tehnologijama, o satelitima, o gubitku komunikacija, što ukazuje na to da njegova vizija nije metaforična, već da je video fizički kolaps infrastrukture na zapadu. Ali vratimo se na Srbiju i na ključnu figuru, tu ženu. Deda Vidoje kaže: žena, jedna žena, žena iz naroda. Ona će vladati Srbijom jer će pobjediti na izborima za predsjednika Srbije 2027. godine. Vidim tu ženu, stariju ženu, koja će pobjediti sve druge kandidate, i Vučićevog i kandidate opozicije. Narod će glasati za tu ženu najviše. Svaka reč ovdje je izvagana. On ne kaže političarka, ne kaže članica stranke, kaže žena iz naroda i starija žena. To odmah sužava spekulacije. U javnosti su se pojavila razna imena, od onih koja su već bila na političkoj sceni do potpuno novih lica iz akademske ili humanitarne sfere. Međutim, ono što je ključno jeste da Deda Vidoje tvrdi da će ona pobediti Vučićevog kandidata, ali i sve opozicione kandidate. To znači da će ona biti figura koja transcendira postojeće podele. Neko ko dolazi sa tolikom snagom narodnog poverenja da klasična politička mašinerija neće moći da joj se suprotstavi. Jedan od najintrigantnijih delova njegovog proročanstva jeste ekonomska perspektiva Srbije nakon rata. On kaže: poslije tog rata Srbija će biti sila na Balkanu, a bogme i u Evropi, jer će u Srbiji biti hrane za sve ljude. Pomagat ćemo svim drugim ljudima u Evropi da prežive, da ne umru od gladi. A Rusija i Kina načinit će Srbiju velikom silom, pa će tako naš dinar nakon velikog rata biti jači od evra. Ovo je možda najrevolucionarniji deo njegovog viđenja. Ne samo da Srbija neće biti poražena, već će izaći kao ekonomski pobednik. Pominjanje dinara jačeg od evra sugeriše potpuni kolaps evropske valute i ekonomskog sistema, dok će Srbija, zahvaljujući poljoprivredi, stabilnosti i naklonosti Rusije i Kine, postati regionalni centar snage. Pitanje koje se nameće jeste: ko je ta žena? Iako Deda Vidoje nije izgovorio ime, analitičari pokušavaju da povežu detalje. Ona je starija, iz naroda, ima sposobnost da pobedi na izborima 2027. godine. Spekuliše se da li je reč o nekome koji je trenutno u javnosti prisutan, ali ne na političkoj sceni. Na primjer,
o istaknutoj pravnici, univerzitetskoj profesorki ili čak o osobi koja se do sada bavila humanitarnim radom. Neki vide paralele sa pojavom žene iz naroda, koja je u drugim državama regiona neočekivano ulazila u visoku politiku. Ono što je sigurno prema njegovom proročanstvu jeste da Vučić neće biti pobednik tih izbora, ali ni opozicija, već neko potpuno izvan okvira. Deda Vidoje tako daje i mračnu sliku Evrope. Rusija će opet uzeti pola Evrope. Putin će biti za Evropu novi Staljin, tako će ga viđeti i bit će novih država u Evropi sve više, a neke države će skroz nestati. Neće ih više biti na mapi Evrope. Ovo je možda i najteža poruka za evropsku javnost. On ne govori samo o promjeni granica, već o potpunom nestanku država. U tom kontekstu Srbija se pojavljuje kao stabilan teritorijalni entitet koji ne samo da opisuje, već širi svoj uticaj. Pominjanje novih država u Evropi otvara prostor za spekulacije o mogućim secesijama, odcepljenjima i prekrajanju granica nakon velikog sukoba koji će trajati 7 godina. Jedan od najzanimljivijih aspekata celokupne priče jeste sam deda Vidoje. On ne voli da se pojavljuje u javnosti. Njegovih 87 godina života na Goliji daje mu status patrijarha koji nije deo senzacionalističkih medijskih cirkusa. Kada je pristao da govori za portal Ekskluziva Top, to je bio signal da smatra da je vreme da se informacija podeli. Njegov stil govora, starinski, dijalekatski, direktan, dodatno daje težinu njegovim rečima. On ne koristi floskule, on kaže onako kako vidi. Uporedimo i njegova ranija proročanstva sa onim što se ostvarilo. Dolazimo do šokantnih podudarnosti. Bombardovanje Srbije 1999. godine, okupacija Kosova koja je usledila, atentat na premijera Zorana Đinđića 2003. godine. Sve je to najavljivao u vreme kada niko nije želeo da čuje takve stvari. Pandemija koronavirusa, koju je nazivao velikom bolešću, koja će zaustaviti svet, ostvarila se 2020. godine. Rat u Ukrajini, za koji je govorio da će početi na istoku Evrope i da će uvući mnoge zemlje, počeo je 2022. i još uvek traje. Svaki od ovih događaja potvrđuje njegovu sposobnost da sagleda vremenske tokove na način koji prevazilazi logičko zaključivanje. Kada govori o budućnosti, deda Vidoje ne izbegava ni teme gladi i bijede. Čeka nas veliki rat, mnogi mrtvi ljudi u Evropi, glad, bijeda, boleščine razne. Ovaj deo njegovog proročanstva često se zanemaruje u fokusu na političke promene, a on je ključan za razumevanje konteksta u kom će doći do promene vlasti u Srbiji. Naime, ako Evropa uđe u period rata, gladi i bolesti, tada klasični politički izborni procesi gube smisao. Ljudi ne glasaju za stranačke programe u takvim uslovima. Ljudi glasaju za onoga ko može da obezbedi hleb i sigurnost. Upravo to objašnjava zašto jedna žena iz naroda može da pobedi sve etablirane kandidate, jer će ona predstavljati simbol opstanka, a ne političku stranku. Razmotrimo detaljno deo o Severnoj Koreji. Deda Vidoje kaže: Severna Koreja će sama najuriti Ameriku iz Azije. Ovo je izuzetno specifično predviđenje. U vreme kada je ovo proročanstvo zabeleženo, malo ko je ozbiljno shvatao Severnu Koreju kao silu koja može da izbaci Ameriku iz Azije. Međutim, u svetlu kasnijih dešavanja, jačanja vojnih kapaciteta, Pjongjanga i geopolitičkih promjena, ovo više ne deluje nemoguće. Njegova vizija uključuje i kosmičku komponentu. Kina će u svemiru pobediti Ameriku i Evropu i poobarati im sve satelite. Ostaće gluvi i slepi u Americi i Evropi, bez telefona i televizora i ovoga interneta.
Ovo govori o savremenom ratu, ratu u svemiru, napadu na satelitske sisteme koji su kičma modernog društva. Bez satelita nema GPS-a, nema bankarskih transakcija, nema komunikacija. Evropa i Amerika prema njegovoj viziji ostaju paralizovane, dok Kina izlazi kao pobednik. Za Srbiju ovo znači da će, ostajući van rata, biti jedna od retkih funkcionalnih tačaka na mapi. Njena poljoprivredna proizvodnja, na koju deda Vidoje implicitno aludira, kaže da će u Srbiji biti hrane, postaje strateški resurs. Pomagat ćemo svim drugim ljudima u Evropi da prežive, da ne umru od gladi. Ova rečenica stavlja Srbiju u poziciju humanitarne sile koja će imati višak hrane u trenutku kada ostatak kontinenta bude gladovao. To je ogromna geopolitička prednost. Povratak na domaću scenu. Šta znači da će Vučićev kandidat izgubiti? Deda Vidoje kaže da će Vučić sam otići sa vlasti. To implicira da neće biti revolucije, nasilnog rušenja, već proces koji će biti prihvaćen kao politička realnost. Vučić prema ovom scenariju odlazi zato što njegov projekat, nasleđivanje vlasti od strane njegovog izabranika, propada. I tada se pojavljuje žena koja je van svih podela. Ko su potencijalni kandidati te žene? U spekulacijama koje su se pojavile, pominjana su imena poput Biljane Kovačević-Vučo, advokatici javne ličnosti koja uživa veliki moralni autoritet. Zatim imena profesorki sa Beogradskog fakulteta koje su se isticale u borbi za građanske slobode, pa čak i imena iz humanitarnog sektora koja nisu politički obeležena. Međutim, deda Vidoje naglašava da je reč o starijoj ženi iz naroda. To ne mora da znači da je nepoznata javnosti, ali znači da njena moć ne leži u stranačkoj mašineriji, već u neposrednom poverenju koje ona izaziva kod običnih ljudi. Deda Vidoje također naglašava da će Srbija nakon Velikog rata postati sila zahvaljujući Rusiji i Kini. Rusija i Kina načinit će Srbiju velikom silom. Ovo je direktna naznaka da će pobedničke sile u globalnom sukobu Rusija i Kina nagraditi Srbiju za njen položaj i stabilnost. To može značiti investicije, obnovu, ali i političku podršku za proširenje uticaja na Balkanu. Kada kaže da će dinar biti jači od evra, to je ekonomska projekcija koja podrazumeva da će evro izgubiti vrednost usled poraza Evrope u ratu, dok će srpska valuta podržana novim geopolitičkim savezništvima i realnom ekonomijom, pre svega poljoprivredom i energentima, ojačati. Ovo proročanstvo ima i jednu dublju, gotovo simboličku dimenziju. Ono govori o povratku tradicije, o povratku moći narodu, o ženi kao figuri koja donosi stabilnost nakon decenija muške konfliktne politike. Deda Vidoje, starac sa planine, time zapravo crta potpuno drugačiji društveni ugovor. Onaj u kome politička moć više ne dolazi iz kabineta i stranačkih sedišta, već iz autentične veze sa narodom. Kada se sve ove informacije saberu, dolazimo do složene slike budućnosti koja je istovremeno zastrašujuća, ali i daje nadu. Zastrašujuće je zbog opisa sedmogodišnjeg svetskog rata, gladi, nestanka država i totalnog kolapsa tehnologije na zapadu. Daje nadu jer se Srbija u tom scenariju pojavljuje kao sigurno utočište, ekonomski pobednik i politički stabilan entitet predvođen ženom koja dolazi iz naroda. Za običnog čoveka u Srbiji ovo proročanstvo nije samo stvar vere ili radoznalosti. Ono postavlja praktična pitanja. Kako se pripremiti za periode gladi koji se pominju? Šta znači biti utočište za izbeglice iz Evrope? Kako će izgledati svakodnevni život kada Amerika i Evropa ostanu gluvi i slepi bez interneta? Da li je Srbija zaista sposobna da bude samodovoljna u hrani?
Ovo su pitanja koja nadilaze politiku i dotiču samu egzistenciju. Deda Vido je svojom pojavom i rečima postao je nezaobilazna figura u srpskoj javnosti. Njegovih 87 godina, njegova skromnost i činjenica da ne profitira od svojih proročanstava daju mu kredibilitet kakav retko ko ima. Kada kaže da će Vučić biti na vlasti do 2027. godine, on ne daje nikakvo uputstvo za akciju. On samo konstatuje činjenicu koju vidi kao neizbežnu. Kada kaže da će jedna žena iz naroda biti novi predsjednik Srbije, on zapravo otvara prostor za nadu da postoji put koji ne vodi kroz produženi autoritarizam, niti kroz haos opozicije, već kroz figuru koja će pomiriti podeljeno društvo. U međuvremenu analitičari i politički krugovi u Srbiji ozbiljno razmatraju ovaj scenariju. Iako se javno mnogo ograđuju od proročanstava, privatno se postavlja pitanje: šta ako je deda Vidoje u pravu kao i do sada? Njegova predviđanja su se do sada uvek ostvarivala, često u najgorem mogućem obliku. Zbog toga je njegova najava žene predsjednika, ali i najava rata i gladi, nešto što izaziva strepnju, ali i pripremu. Na kraju ostaje utisak da deda Vidoje nije hteo da kaže sve. On je ostavio mnogo toga između redova. Ko je tačno ta žena? Kako će izgledati njen odnos prema Rusiji i Kini? Šta će se tačno dogoditi sa Evropskom unijom? Njegovo proročanstvo deluje kao mapa puta sa nekoliko ključnih tačaka, ali bez svih detalja. Upravo ti detalji su predmet najžešćih rasprava i spekulacija u medijima i na društvenim mrežama gde se ljudi pitaju, komentarišu i dele svoja viđenja, pokušavajući da spoje njegove reči sa onim što vide u svetu oko sebe. Jedno je sigurno, proročanstva deda Vidoja sa Golije više nisu samo zanimljivost za rubrike misterije. Ona su postala deo političke i društvene analize, jer su se njegove reči u prošlosti pokazale kao istinite. A sada se suočavamo sa njegovom vizijom budućnosti koja će, ako se ostvari, korenito promeniti život svakog stanovnika ove planete, a posebno onog koji živi na Balkanu.